Uvaženi direktori osnovne i srednje škole, uvaženi glavni imam, cijenjeni predstavnici javnog, kulturnog, političkog života prelijepog grada Stoca, poštovani nastavnice, cijenjeni nastavnici, dragi roditelji, posebno vi, draga omladno, eselamu alejkum. Vi dobro znate da živite u jednom od najljepših gradova Bosne i Hercegovine, tako? I jako vas lijepo vidjeti ovako okupljene u ovoj prelijepoj sali, u ovako velikom broju i ovako lijepim povodom. Drago mi je što svojim očima vidite da vjeronauka kao školski predmet uz punu podršku i menadžmenta škola i ukupnog društva, a ponajviše vas, roditelja i djece, opravdava svoje postojanje i praktično vam pokazuje koliko je važno da budemo svjesni sebe, ali da poštujemo druge i drugačije. Vjeronauka je, hvala Bogu, školski predmet koji je to postigao i prelijepo je gledati vašu djecu koja su definitivno glavna tačka programa i molim vas, nagradite ih još jednim aplauzom, jako su sješli sa vrijeme. Ja naprosto kada vidim našu omladinu kako prelijepo recituje, kako prelijepo izvodi ilahije o Muhammedu alejhi salamu, kaside i ilahije o Allahu dželešanu, naprosto izgubim želju da bilo šta govorim, samo bi njih slušao i slušao, diveći se tvoj mladosti, diveći se tvoj snazi, jer molim vas, nemojte nikada zaboraviti. Mi smo narod kome 5 puta ruše džamije i taj narod ih 5 puta pravi. Na cijelom dunjaluku nemate sličan narod koji 5 puta mu džamije pretvara u pepeo, kuće mu pretvara u pepeo, a on poput Feniksa 5 puta ustaje, izdiže se i opet nikoga ne mrzi. Apsolutno nikoga ne mrzi. Samo šalje jednu poruku. Nemojte džabe to raditi. Ako nas je naučio to, treba da znate da nas je to naučio Muhammed alejhi selam. Muhammed alejhi selam je po slovu Kur'ana rahmetan lil alemin. To ste čuli iz recitacija, to ste čuli iz ovih ilahija, milo svim svjetovima. Muhammed alejhi selam nije sam poslanik muslimanima. Znate gdje je razlika? Mi muslimani ga volimo, cijenimo i poštujemo. A drugi ljudi, drugi narodi ili ga ne znaju, ili ga ne poznaju, ili su nešto loše čuli o njemu pa ne razumiju. Treba da znate da su pokušavali uništiti Muhameda alejhi selam. Treba da znate da je na Muhameda alejhi selama udarila najjača moguća sila. Znate li ko je najveći general svih vremena u čovječanstvu? Samo jedan jedini čovjek nikada u životu nije izgubio ni jednu jedinu bitku. Znate li kako se on zove? Da čujemo ovo mladno. Ima li neko da zna? Evo zna. Ma bravo, dajte aplauz za momka, gledajte se. Čovjek se zove Halid ibn Velid i svi narodi čovječanstva priznaju činjenicu da taj čovjek nikada nije izgubio ni jednu jedinu bitku. Ali imao je svega 3 neriješene bitke kada je ratovao protiv Muhameda alejhi selam. Sve ostale bitke je dobio, nijednu nije izgubio, čak ni bitku protiv Božijeg poslanika nije izgubio, ali 3 puta su ratovali međusobno i 3 puta je bilo neriješeno. Prvi put kad je Halid uključio se u bitku protiv Muhameda alejhi selama, desilo se na Uhudu i vaše babe, mame, dede, nane koji odu na hadž i kad posjete Medinu, popnu se na ono brdo strijelaca, obiđu Uhud i vi ćete omladno obići to mjesto i treba da znate da su muslimani vodili tu bitku dok se Halid ibn Velid nije uključio. Kad se Halid ibn Velid uključio, okrenuo je to bitke na mušike tako da je izašlo neriješeno. Prvi dio dobili muslimani, drugi dio mnogobožci. Oni nisu smjeli do kraja ratovati i ostati, nego se povukli i to je bilo prvi put neriješeno. Drugi put, kad se Halid uključio sa svojom vojskom protiv Muhameda alejhi selama, bili u bitci na Hendeku. Kada vam je Medina bila opkoljena kao što je bilo opkoljeno Sarajevo, kao što je bio opkoljen Mostar, kao što je danas opkoljena Gaza. Nigdje ne možete. Sa svih strana, imate blokadu. Znate li ko je najviše jedan napad zadao muslimanima? Halid ibn Velid.
sa svojim konjanicima je toliko okružio oko Medine, tražeći ulazak u Medinu sa konjanicima, koji kao danas tenkovi što su, do te mjere da je čak i Muhammed a.s. zaboravio klanjati namaz. Toliko su ga pratili, dakle, čak i Muhammed a.s. nije stigao da klanja, toliki je pritisak Halid ibn Velid napravio, ali i drugi put nije uspio, morao se povući i opet je ostalo neriješeno. Treća bitka se desila nakon mira, sklopljen mirovni sporazum. I muslimani fino lijepo obuku i hrame i krenu prema Meki da obave umru, a Halid ibn Velid sa svojim konjanicima dobija zadatak da presretne civile, dakle ljude u civilu bez oružja i da ih sve pobiju u pustinji. Vrlo jasan zadatak. A on kao vojnik je bio spreman da ga uradi. A onda Muhammed a.s. jednoj grupi muslimana u civilima daje za sljedeći zadatak. Rekao je: odaberite najbrže konje, uzjašite konje, zavežite granje za sedla i primaknite se Halidovoj vojsci. Kada dođu da vide i misle da ste vi muslimani. Nemojte da biste prišli blizu da vide koliko vas je, jer će onda vidjeti da vas je malo. A nemojte da biste im pobjegli da vas izgube. I tako vam je šačica muslimana vozala Halid ibn Velida i vojnike danima kroz pustinju. Oni su ganjali te konjanike misleći da je to Muhammed a.s. a bila je varka. Tek na kraju je Halid shvatio da je varka u pitanju, okreće se za Muhammedom a.s. ali se desilo da je Muhammed a.s. već ušao u Hil takozvani, odnosno harem Kabe, gdje je zabranjeno ratovati. Tako da je 3 puta pokušavao se boriti protiv Muhammeda a.s. i nije nijednom uspio. A što vam ja ovo pričam? Kada vam neko sruši džamiju, kada vam neko zapali kuću, kada vam neko ubije amiđu, kada vam neko zarobi najbližeg rođaka, u svim narodima svijeta se javi mržnja spram tog čovjeka. A znate šta se desilo kad je Muhammed a.s. iduće godine došao do Kabe da obavi umru? I obavio je, a ugovor je bio da stanovnici Mekke ostave praznu Kabu i ostave Meku da muslimani mogu s mirom obaviti umru. I tada Muhammed a.s. obavlja umru, znate, tavaf oko Kabe, sad, i hoda ulicama i sretni Halidovog brata, Velida, koji je godinama ranije shvatio da je Muhammed Allahov poslanik i prihvatio islam. I pazite sada ovo. Čovjek koji je najviše namučio Muhammed a.s. Muhammed a.s. upita Velida: a gdje mi je Halid? Što to ne vidim Halida? Pazite. Ne da ga pljuje, ne da ga vrijeđa, ne da ga psuje, ne da ga ponižava, ne da se smatra arogantnijim, nego Muhammed a.s. tada reče ono što je suština svakog muslimana. Nisam u životu vidio čovjeka, pametnijeg čovjeka, a da je slabije razumio islam od Halid ibn Velida. Ne znam da postoji jedan pametniji čovjek od Halid ibn Velida, a da je slabije razumio islam. I onda je rekao, kada bi Halid ibn Velid nama došao, kada bi shvatio islam, postao musliman, mi bismo ga zaista nagradili i molim vas da ovo dobro upamtite. Biti musliman znači poštovati svakog čovjeka koji je zaslužan za bilo šta, pa molim vas još jedan aplauz za ovu našu omladu. Moramo naprosto odavati priznanje onima koji su zaslužni, a noća su definitivno ova omlada najzaslužnija. Šta se onda dešava? Velid u čudu, umjesto da Muhammed a.s. grdi, napada, vrijeđa, psuje Halid ibn Velida, vidi Velid da Muhammed a.s. se raspituje i ostavio je pismo svom bratu Halidu. Kaže: Halide, mislio sam da ću te vidjeti, ali nisam te vidio. Znao je da se Muhammed a.s. raspitivao za tebe i pita gdje mi je Halid i nisam u životu vidio i ne znam za pametnijeg čovjeka, a da je slabije razumio islam od tebe. I ostavio mu to pismo, muslimani su otišli u Medinu, a Halid kad dolazi do svoje kuće zatiče bratovo pismo. Kada je Halid uzeo pismo, ispalo mu iz ruke. Kaže: čovječe, 3 puta ga pokušavam ubiti, 3 puta ga hoću uništiti,
pita kako sam i sve ostalo. Halid je cijelu noć preplakao, veliki general, bio je sveći od mene, odmah da vam kažem, i daleko jači od mene. Kaže, takav čovjek pita za mene. Nekoliko dana Halid ibn Velid je kuhao u svojoj duši, sjeda na svog konja, brže bolje dolazi do Medine i kaže, Allahov poslaniče, ešhedu an la ilaha illallah wa ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu, jer samo Allahov poslanik može, dakle, takvu količinu, dakle, i mudrosti i razumijevanja imati kao što si ti imao, i ja više nimalo ne sumnjam da si ti Allahov poslanik. Dakle, molim vas, kao što je Muhammed a.s. u Halidu, još dok je bio mušrik, vidio veličinu i ukazao mu počasti, molim vas, sve svoje komšije i susjede, jedni drugi, gledajte očima poštovanja i onoga što mogu postati. Ne šta su ružno rekli, ne šta su ružno uradili, nego uvijek gledajte šta ti ljudi mogu postati, a tu će vam 100% biti od pomoći vaši nastavnici, a pogotovo roditelji, uz punu podršku i menadžmenta škola i našeg medžlisa Stolice. Bog vam dao svako dobro, živi bili i jesu vam.